بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa islamom, koji nas je počastio sa Kur'anom, koji nas je počastio sa Ramazanom. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, koji nas je naučio da je ramazansko vrijeme posebno vrijeme u kojem uzvišeni Allah mnogostruko više otvara vrata svoje milosti, daje svoje darove, pruža šansu i priliku da se za grijehe pokajemo i da zadobijemo zadovoljstvo gospodara nebesa i zemlji. Salavat i selam našem poslaniku, njegovoj porodci, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi se nalazimo u prvom danu Ramazana i iščekujemo željno prvi iftar u ovogodišnjem Ramazanu. Još uvijek se naša tijela i organizam privikava možda na stanje posta, još uvijek pokušavamo da osjetimo ovu potpunu ljepotu Ramazana, još uvijek smo na neki način na samom početku ovog jednog puta ili onoga što ja volim da nazovem ramazanske škole, jer Ramazan je zaista jedna velika škola koju nam uzvišeni gospodar daje iz njegove milosti i ljubav prema nama. Tako da evo, ovo je posebno vrijeme, ovih 20 minuta do iftara iskoristit ćemo u pokušaju da se podsjetimo na neke ramazanske darove. Dakle, ova halka, nanijetio sam i ovu halku i svaku sljedeću koja bude ovdje bila, pa kogod je bude držao, zapravo da malo više stavimo ramazanske vrijednosti u fokus, bez da se striktno držimo rasporeda kojeg imamo u Sahihu imama Buharije, s obzirom na to da smo taman pred Ramazan završili poglavlje o Bajramu koje smo imali, tako da alhamdulillah zaklopili smo jedno poglavlje i ovaj ćemo Ramazan iskoristiti da čitamo hadise poslanika sallallahu alaihi ve sellem u ovih 15, 20, 30 minuta do iftara, u kojima zapravo pokušavamo više sebe da osvijestimo u onom vremenu u kojem živimo. I zato Ramazan je posebno vrijeme, braćo i sestre, mi to znamo. Ovo prediftarsko vrijeme je posebno i evo zato sam ja odlučio da ovaj prvi hadis koji ćemo pročitati bude hadis koji je direktno vezan za te vrijednosti o kojima govorimo. Prije toga želim s vama da podijelim ovo razmišljanje. Znam da smo to puno puta kazali, ali nikada nije viška to ponoviti. Evo i Hafiz Vedad je proučio ovaj ajet u kojem Allah uzvišeni spominje Ramazan. Ako niste znali, ja znam da većina jeste, jer to puno puta spomenemo, a treba da znamo to, Ramazan se u Kur'anu spominje jednom samo. Da bi nas Allah naučio da je to jedinstvena, unikatna, posebna, vrijedna, dragocjena prilika koja se ne može svaki dan naći u našoj blizini. Nego nam Allah tu priliku daje jednom godišnji. I koliko je ljudi koji su prošli Ramazan bili sa nama, ovaj Ramazan nisu tu sa nama. To je Allahova mudrost, braćo i sestre. I zato vrijednost Ramazana je ogromna. Samo je pitanje da li mi tu vrijednost možemo da spoznamo. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: teško li se onome ko dočeka mjesec Ramazan, a u njemu ne zadobije Allahovo zadovoljstvo, Allahovo oprost i nagradu, teško se tom insanu. I to su, dakle, ta jake riječi poslanika alejhi selama, kojima nas podučava zapravo da insan ne može i ne smije sebi dopustiti da bude nemaran prema mubarek mjesecu Ramazanu. I ove godine nam Ramazan dolazi 10 dana ranije i ove godine nam Ramazan donosi svoje darove. Ja bih volio da ovaj hadis evo kojeg ćemo večeras pročitati, nekoliko poruka koje ćemo da izdvojimo, budu nam zapravo jedan podsjetnik na to kakve nam darove Allah uzvišeni kroz Ramazan daje. Hadis je također iz Sahiha imama Buharije. Nismo formalno do njega još došli, ali spominjali smo ga puno puta u raznim kontekstima, pa ću ja samo da citiram, dakle, bez ulaska u potpuni sened, nego da se prenosi od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je kazao, dakle, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa hadis na arapskom da pročitamo da bolje razumijemo značenje. Dakle, kala Allahu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Allah rekao. Kako se zovu ovi hadisi u kojima poslanik alejhi ve sellem navodi šta je uzvišeni Allah rekao? To je hadisi kudsi. Dakle, to ono što znamo i što smo i ranije nekada spominjali.
Hadis i Kudsi je govor Allaha uzvišenog, koji je govor Allaha po značenju, ali nije po lafzu, nije po tekstu, po formi. Dakle, forma je od poslanika alejhi selama, to jeste nije Kur'an. Kur'an nema, u Kur'anu nema ni jednog slova, ni jedne riječi, ni jedne rečenice da je izmijenio poslanik alejhi selam, da je Džibril ili Emin promijenio. Koje god slovo piše u Kur'anu, koji god znak piše u Kur'anu, od Allaha je tako. Dakle, Kur'an je od Allaha lafzen wa ma'nen, dakle, i po svome izrazu i po svome značenju. Dok je hadisi kuci od Allaha uzvišenog po svome značenju, ali po izrazu i od Muhammeda alejhi selama. Dakle, to je glavna razlika da razumijemo. I naravno, ovaj hadis nam je važan zato što sa njim ulazimo u Mubarek mjesec Ramazan u prvom evo danu. Pa kaže poslanik alejhi selam da je uzvišeni Allah rekao: "Kullu amel ibni ademe lehu illa sijame, fa innehu li wa ene ajzi bihi." Kaže uzvišeni Allah u ovom hadisi kuciju na prenosi poslanik alejhi selam: "Svako čovjekovo djelo pripada njemu. Svaki posao, sve što čovjek uradi, to je čovjekovo. Osim, kaže, posta. Jer zaista, kaže Allah, post je moj, ja ću za post posebno nagraditi." Dakle, prvi ramazanski dar, konkretno, braćo i sestre, prva ramazanska poruka je, prvi ramazanski dar jeste Allah Dželešanuhu nas uči kroz ovaj hadis i mjesec Ramazan nam donosi vrijednost iskrenosti, braćo i sestre. Svako čovjekovo djelo pripada čovjeku, osim posta. Zašto? Jer svako čovjekovo djelo može da se na neki način manifestira u fizičkoj formi. Pa kad neko klanja, vidimo da klanja. Kad neko daje zekat, mi vidimo to. Kad neko ode na hadž, vidimo to. Kad neko uči Kur'an, vidimo to. Kada neko čini neko dobročinstvo roditeljima, kada služi svome džematu, mi to vidimo. Ali istinski ko posti, samo Allah uzvišeni zna, braću i sestre. Post je Allahu, kaže uzvišeni gospodar. Post je djelo za koje Allah posebno nagrađuje. Dakle, ovaj ramazanski dar iskrenosti, braćo i sestre. To je, naravno, ni jednostavni primjerom mi to znamo da pojasnimo, a to je kada bi neko čovjeku koji posti davao, ne znam ti kakvu dunjalučku nagradu. Bilo šta na dunjalku kada bi davao insanu koji posti i kazao, evo te otiđi, skloni se tamo i pokvari svoj post, koji ima trun iskrenosti u svome srcu. Dunjalu, kad bi mu neko davao, ne bi na to pristao. Ja vjerujem da kad bi vama neko to kazao, nadam se kad bi meni neko tako ponudio, takvo iskušenje, ali ja vjerujem i nadam se da su mi takvi vjernici, braćo i sestre. Kad bi neko kazao, uradi to i to, samo ostavi svoj post. I čak niko neće od ljudi znat. Otiđi pokvari svoj post, vjernik, musliman, u čijem srcu ima iskrenosti, nikada na to ne bi pristao. Zato što je Allahu pogled za vjernika mnogo važniji i mnogo vredniji nego pogled bilo kojeg čovjeka na ovom svijetu i bilo i vredniji nego bilo šta na ovom dunjalku. E mi to kroz post učimo, braćo i sestre. Znate za onu predaju, onu priču u stvari, kada je jedan čovjek u arapskom svijetu, čitao sam taj članak prije nekoliko godina, i on je Allah mu dao imetka i on je udijelio svoga imetka i napravio jednu džamiju u jednom mjestu. Ali nije niko znao da je on bio vakif te džamije. I nakon nekog vremena ljudi su počeli džamiju da pripisuju nekome muteveli čovjeku koji je održavao taj džemat tu džamiju. Počeli su govoriti tu džamija tog i tog čovjeka. A onda su prijatelji od ovoga trgovca, biznismena kazali njemu: vidi, ljudi pripisuju tu džamiju drugom čovjeku, a ne govori da si ti to napravio. Treba se zove tvoja džamija, ne džamija tog i tog tamo čovjeka koji nije nju napravio. Kaže, daj da mi to razglasimo na internetu, u medijima, da svi znaju da si ti napravio tu džamiju. A onda ovaj čovjek kaže, nemojte, kaže, to činite. Nema, kaže, potrebe za tim. A onda ovaj pita, kaže, zašto? Pa kaže, zato što ona radi koga sam je napravio. Zna, kaže, ko je napravio tu džamiju. Ako sam je radi Allaha napravio, pa zna Allah za to. E mi se, braćo i sestre, toj dimenziji iskrenosti učimo kroz ramazanski post. Možeš i slušat možda nešto ružno, možeš i gledati nešto ružno i kazati nešto ružno, ali kad postiš, boriš se sa sobom i nećeš to da radiš. Zašto? Jer znaš da te Allah vidi. Jer znaš da te Allah čuje. Jer znaš da ti Allah preko meleka svojih piše dobro djelo i nagrad za taj tvoj čin odanosti Allahu dželešanu. Dakle, mi smo, dok postimo, braću i sestre, u stanju potpune predanosti Allahu uzvišenom. I zato je prvi ramazanski dar kojeg nam Allah daje kroz post dar iskrenosti. Iskrenost je tako veliki poklon koji nam Ramazan donese. Pitanje samo možemo mi da taj poklon zadržimo kod sebe. Jedno zlatno pravilo, puno smo puta to spomenuli, mladići, djevojke, da znate.
Onaj ko bude bio iskren sa Allahom Đelešanuhu, Allah će njegovu iskrenost potvrditi. A onaj ko bude Allaha obmanjivao, Allah u Kur'anu kaže, uzvišeni gospodar, da ima ljudi koji Allaha obmanjuju. Pokušavaju Allaha da obmane, nisu toga ni svjesni. Ko bude Allaha obmanjivao, Allah će i to potvrditi. Zato, braćo i sestre, molimo Allaha Đelešanuhu da budemo iskreni, da ustrajemo na iskrenosti i da nas Allah potvrdi i upiše kod sebe kao iskreni. Jer možda u jednom trenutku života čovjek je bio iskren, ali onda u jednom momentu se desi nešto zbog lošeg društva, zbog dunjalka, zbog slabosti neke, zbog nečega, neke okolnosti, izgubi tu dimenziju svoga srca. I zato, dakle, Ramazan nam daje snagu i Allah nam kroz post ojačava dimenziju iskrenosti. Iskrenost, braćo i sestre. Ako Allah zna, dovoljno mi je to. Naravno, imate Allahu plemenitost u ovome pravilu, inače, i Allahu Đelešanuhu milost, kao što sam kazao, da Allah potvrdi. Pitali su neki ljudi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, šta ukoliko, kaže, ljudi o nama govore dobro, a mi ne želimo to, mi hoćemo Allaha. Mi radimo dobro radi Allaha, ali ljudi počnu da nas vale, ljudi o nama pričaju. Došlo je do drugih stanovnika nekoga grada ili neke zemlje, nečija dobrota. Ali mi, kaže, to nismo htjeli. Pa kaže poslanik alejhiselatu vesselam, kaže, tilke ađilu bušra el mu'min. Kaže, to je vjerniku ubrzana ovo dunjalučka radost i nagrada. Znači, nije problem ako te ljudi spomenu po dobru. Problem je kad samo želimo zadovoljstvo ljudi, a zanemarimo Allahu zadovoljstvo. E to me nas post uči, braćo i sestre. Dakle, prvi ramazanski dar, prvi dar posta jeste iskrenost. Drugi dio hadisa i nastava kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Was-siyamu junnatun wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni mru'un sa'im." Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, post je zaista štit. Post je štit. Kad neko od vas posti, ukoliko je naravno u bračnom statusu, ukoliko je u braku, neka ne ulazi u intimne odnose, to je zabranjeno postaču, i neka ne galami, neka ne podiže svoj ton. Dakle, neka ga krasi lijepo ponašanje i moral. A ako ga neko napadne, uvrijedi, opsuje, bilo ko, ili krene da ga vrijeđa, pa i fizički nasrne na njega, kaže poslanik alejhi selam, neka taj kaže, ja postim. Dakle, drugi ramazanski dar koji nam Allah kroz post daje i kroz Ramazan jeste, braćo i sestre, da popravimo svoj ahlak, svoj moral, svoje ponašanje. Jednom riječu, edeb. Kaže Abdullah ibn Mubarek, nama je, kaže, potrebnije malo edeba nego puno znanja. Možeš mnogo da znaš, ali ako ponašanje to ne prati, to znanje izgubi na vrijednosti. A koliko, jel tako, znamo ljudi koji možda nisu učeni, koji ne znaju možda mnogo teorije, koji možda ne znaju lijepo da pričaju, ali svojim ponašanjem nas oduševe, fasciniraju, da se zastidimo pred takvim ljudima. Ponašanje oduševljava, ponašanje zadržava. Karakter je ono što ljude čini karakter je ono što čini da neko bude blizu nekoga. I zato, braćo i sestre, mi kroz Ramazan zapravo uvijek nastojimo, pokušavamo svoj moral, ponašanje i ahlak da popravimo. To nam je obaveza, to je važno. Ovdje je interesantno, poslanik alejhi salatu vesselam govori da kad neko nekoga napadne, uvrijedi, da on dva put kaže, ja postim. Zašto dva put, braćo i sestre? Zato što prvi put to govori čovjek onome koga je napao, koga je uvrijedio. Ali drugi put, u stvari, to mi treba da kažemo sebi. Mi sebi treba da kažemo. Čuda možemo vidjeti, braćo i sestre, ukoliko svoj ego uspijemo staviti pod noge. Čuda bismo vidjeli. I zato, inače, u relacijama među ljudima, da znate, a to u postu učimo. Kad imate kolege na poslu, imate drugove u školi, kolege na fakultetu, međuljudske neke odnose, rodbinske odnose, izazove, bračni drugovi, dakle, muž i njegova supruga i tako dalje. Pazite, uvijek jedno zlatno pravilo, zapamte, braćo i sestre. Čim te neko naljuti, već te je pobjedio. Čim te naljuti neko, ti si poražen u startu. Nemoj poslije govoriti, nemoj argumentirati, nemoj imati svoj stav. Jer ako si ljut, ako smo se naljutili, već smo postali oružje u rukama prokletog šejtana. Već smo mi izgubili sposobnost da kontrolišemo svoje postupke, svoje emocije i da rezonski neku situaciju donesemo do kraja kako je ispravno. I zato, braću i sestre,
Drugi ramazanski dar iz ovoga hadisa ovdje kojeg mi imamo, kojeg ovdje spominjemo, jeste zapravo dar koji nas Allah uzvišeni uči i podsjeća, vodimo računa o ahlaku, ponašanju u Ramazanu. I ne samo u Ramazanu, nego inače. I zato nas Allah dželešanu u Ramazanu, kroz ramazanski post, odgaja na način da mi, pazite, čak vjernik musliman ostavlja hranu, ostavlja piće, ostavlja onaj koji u braku intimne odnose. Ako možemo ostaviti to što je neophodno za nastavak čovečanstva, za reprodukciju i tako dalje, za produžetak ljudske vrste, pa kako ne možemo ostaviti mržnju, zavidnost, oholost, ljutnju, srdžbu, sve one stvari koje nas sputavaju. Zato prepoznajemo u svojim kućama, u svojim domovima, prepoznajemo u sebi naše mahane i kažemo zbog ove mahane moje, dakle svako od sebe kad krene ima više problema u svojoj kući. Ima manje harmonije. Zbog ove moje mahane ima to iskušenje u svojoj kući. Zbog ove moje mahane ispaštaju ukućani, ispaštaju kolege, ispaštaju prijatelji. I onda ako to budemo svi radili, onda ćemo svi pomoći da nam bude ljepši. To me nas Ramazan uči. Dakle, kad te neko napao dok postiš, ne, ja sam sada se naučio kontrolisati. Ja, da znaš, ja postim, ali onda sebi kažem ja postim. Dakle, važnije je sebi da kažem da postim nego onome drugome. Jer on svoju ljutnju nosi sa sobom. Ali ako ja ljutnju zadržim u sebi, onda sam ja u problemu. I zato ramazanski post gasi tu vatru i taj ego uči nas kako da ga stavimo pod noge. Dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wallazi nafsu Muhammedin bi yadihi la khalufu fami sa'imi atyabu 'inda Allahi min rihil misk." Kaže tako mi onoga u čiju je vlasti Muhammedova duša. Zadah iz usta postača je kod Allaha bolji od najljepšeg mirisa miska. Ovaj ramazanski dar, kako ćemo ga nazvati, braćo i sestre? Čemu nas Ramazan uči? Koji nam to Ramazan donosi poklon? Ramazan nas uči istinskim mjerilima, braćo i sestre. Mjerilima nas uči. Po mjerilima ljudi, kaže, čuje mu se iz usta. Ako da Allaha dženetlija, i ako kreneš za ljudskim stavovima, da bi njima ugodio, gubiš Allahu blizinu, Allahu zadovoljstvo. I to je samo slikovit jedan primjer kojeg mi kroz post možemo da sebi utkamo u svoje biće, u svoj identitet, u svoje srce, da kažemo slijedit ću Allahu put, a neću put šeitana. Gledat ću gdje su čestiti, a ne gdje su oni koji su pokvarni Božji robovi. I onda ćemo na takav način mi naučiti da, braćo i sestre, imamo ispravna mjerila u svome životu. Jedna od najvažnijih stvari je da znamo naša mjerila. Ako muž i njegova supruga imaju ista mjerila, lako će u životu. Ako kolege imaju ista mjerila, lako će raditi zajedno. Ako ista mjerila imaju prijatelji neki, lako će se družiti. Ali ako jedan hoće da ode na sjever, drugi na jug, nema šanse. Jer nije isto mjerilo. I zato, braćo i sestre, taj ramazanski dar gdje nas Allah uzvišeni kroz post uči. To što ljudi nekad ponižavaju nešto, nemojte da mislimo da je to bezvrijedno. Možda većina ljudi neće doći u džamiju. Većina ljudi neće zapostiti. Većina ljudi možda konzumira harami u Ramazanu, ali oni nama nisu mjerilo. E to mladim ljudima posebno, to što svi nešto radi, nikad nije argument da i mi moramo tim putem krenuti. Mi to u Ramazanu ojačamo u svome srcu tu spoznaj. Dakle, ovaj ramazanski dar, Allah nas uči kroz Ramazan ispravnim mjerilima. Šta Allah kaže o tome? Šta poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže o tome? To je mjerilo. I onda završava hadis polako i onda ćemo ako da zaokružiti dovu da proučimo lisaimi farhatani yafrahuhuma idha aftara fariha wa idha laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Postač ima dvije radosti. Prva radost mu je kada se iftari, a druga radost mu je prilikom susreta sa Allahom dželešanu. Koji je ovo ramazanski dar? Koji je ovo ramazanski poklon? Zahvalnost, braćo i sestre. Evo mi za 3 minute, ako bude, čekamo ezan i šmalo, samo jednu rečenicu hoću pa da dovu proučimo pred ovaj ezan. Braćo i sestre, zašto se mi radujemo iftaru? Jel samo zato što smo gladni pa hoćemo da jedemo? Jel to suština, braćo i sestre? To je jedna dimenzija te priče. I ona je ljudska i ona je u redu da je spomenimo. Ali znate zašto se postač raduje iftaru, braćo i sestre? Zato što mi danas dok smo postili, mi smo u stvari shvatili i spoznali koliko puta Allahu nismo zahvalni bili na ono čaši vode koju možemo da popijemo kad hoćemo. A koliko ima ljudi koji nemaju pitke vode. Mi smo spoznali koliko puta nismo sa bismilom počeli se, alhamdulillah, završili neko jelo koje smo imali.
Danas dok si postio i glad, osjetio, shvatiš u stvari koliko sam puta nezahvalan Allahu bio na blagodatima koje podrazumijevam. I onda se mi radujemo iftaru, jer iftar u stvari budi u nama osjećaj stida prema Allahu. Koliko imate sada na svijetu mladića, djevojaka, da znate, koji nemaju priliku ovako da u slobodi se okupi u svojoj džami i da zajedno iftari kao što mi možemo, hvala Allahu ovako. Pa te stid Allahu budeš, zato se raduješ iftaru. Koliko ih ima koji će danima da postije zato što neće imati šta da jedu za svoje iftare i tako dalje. Zato radost prilikom iftara, u stvari, braću i sestre, radost nam je da nas podsjeća na naš susret sa Allahom Đelešanuhu. Mi molimo Allaha, dragog, da ovaj Ramazan, ako Bog da, sa hajrom ispostimo, da nam Allah Đelešanuhu olakša, da ove ramazanske darove koje smo spomenuli kroz ovaj hadis, da i zaista vidimo svojim očima srca da ostanu kod nas. Prvi dar bila je dar iskrenosti. Drugo bilo je pitanje edeba, ahlaka, morala. Treća stvar bila je mjerila. Bila su mjerila, dakle, da vodimo računa o svojim mjerilima, i četvrta stvar bila je zahvalnost. Ja bih volio, evo, kroz ovaj hadis da razmišljam o ovim ramazanskim darovima, braćo i sestre, ja molim Allah da nas pomogne, da nam ukabuli, da ako Bog da uvijek nam bude na pomoći. Hvala našoj braći i sestrama, moram se zahvaliti mnogo ljudi koji su nam se javili, dali nam podršku iftarima. I hvala Allahu, Allah zna njihova imena, Allah da ih dragi nagradi. Ako još neko bude naravno bio voljan i željan da pomogne naravno organizaciju iftara, mi smo jedan mali skromni džemat, ali u svakom slučaju Allah dragi nam daje na faku. Mi molim Allah da nagradi sve one koji nam finansiraju iftare, sve one koji priređuju iftare, koji koordiniraju ovdje aktivnosti kao što ova naša omladna radi. I molim Allah Đelšanu da se ovako zajedno družimo u džennetu, svi zajedno u Allahu zadovoljstvu. Evo sada minuta, dvije su ostale do ezana i ja ću početi da učim dovu i da sad ovom uđemo u ezan, pa ćemo onda da ako Bog da klanjamo i da pripremimo iftar. Amin. Auzu billahi minashaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, ne mora nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, ne mora nas kazniti. Gospodar, molimo te za džennet i svako djelo koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, da ovo naše okupljanje ovdje nađemo na vagi naših dobrih djela. Molimo te, Gospodar, primi nam post ovog prvog ramazanskog dana. Molimo te, Gospodar, daj nam snage da ispostimo čitav mubarek mjesec Ramazan. Allahu, daj da primijetimo ramazanske darove koje si ti kroz ovaj mubarek mjesec nama poslao. I Allahu, daj da te darove zadržimo za sebe. Molimo te, Gospodar, neka iskrenost nastani naša srca. Neka ahlak jede bude sastavni dio našeg bića. Neka ispravna mjerila budu u našem životu i našim životnim odlukama. I daj da zahvalna srca imamo, Gospodaru naš. Molimo te, Gospodaru, čuvaj naš narod, čuvaj našu domovinu, čuvaj nas od dušmana koji nam dobro ne želi. Molimo te, Gospodar, u ovom trenutku dok ezan uči, Gospodar naš, pomozi nam na putu dobra, uputi našu omladinu, daj da se naše dove prime u Kabuli. Allahu, koji je bolestan, zdravljen, podari, koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko nešto očekuje, pomozi mu to da dobije. Molimo te, Gospodar, da kao što se radujemo ovom iftaru, da se isto tako radujemo susretu s tobom, a da ti bude zadovoljan sa nama. Molimo te, Gospodar, da nas na sudnji dan prepozna tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao istinske sljedbenike svoje i da se napijemo pića iz njegove ruke nakon kojeg više nikada žeđ nećemo osjetiti. Molimo te, Gospodar, neka ovaj Ramazan bude vrijeme naše promjene na bolje. Daj Allahu da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Molimo te, Gospodar naš, pomozi nas na putu dobra, zaštiti nas od svega što je zlo, olakšaj nam, Gospodar, da emanete svoje iznesemo. Allahu, daj da u našim srcima ne bude zavidnosti, mržnje, oholosti ni bilo koje druge duhovne bolesti. Počast nas, Gospodar, da dočekamo Bajram, a da nemamo grijeha, ti zadovoljan sa nama. I počast nas, Gospodar, da živimo život dostojanstven zadovoljstva tvoga. Allahu, molimo, tako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.